Ministarstvo omladine i sporta želelo je da tokom Međunarodne godine mladih i Evropske godine volontiranja, kao i kontinuiranog sprovođenja nacionalne strategije za mlade, pruži mladima priliku da sprovedu inicijative kojima se aktivno doprinosi unapređenju života u lokalnim zajednicama. Konkurs za finansiranje omladinskih ad hoc volonterskih akcija Mladi su zakon bio je namenjen mladima starosti od 15 do 30 godina sa ciljem da se podstaknu za aktivno učešće u društvu. Bitno je da se mlade neformalne organizacije, udruženja građana, nevladine organizacije uključe u ovaj konkurs, jer pored raspisanog konkursa CDR kao organizacija će pružiti i podršku na nivou pisanja projekta, znači gde će mladi moći da imaju kratku obuku pisanja projekta kako bi znali sledeći put da apliciraju kod raznih donatora putem projekata. Povodom raspisivanja konkursa za finansiranje omladinskih volonterskih akcija Mladi su zakon, organizovan je sastanak na kome su prisustvovali čelnici omladinskih udruženja, neformalnih omladinskih grupa, Kancelarija za mlade iz opština Pomoravskog okruga, kao i predstavnici servisa javnog informisanja. Centar za društveno-ekonomski razvoj kao resurs centar je imao ulogu na ovom sastanku da bliže uputi prisutne na detalje konkursa omladinskih volonterskih akcija, a samim tim i da opiše važnost i uticaj udruženja i neformalnih grupa koji bi aplicirali i predstavili svoje projektne ideje u skladu sa ciljevima Nacionalne strategije za mlade. Prisutni su također imali priliku da saznaju ulogu resurs centara, a to je direktna pomoć udruženjima u pisanju projektnih predloga u vidu mentorstva i obuka za pisanje projekata. Danas smo se ovde okupili u prostorima Crvenog krsta kako bismo okupili sve predstavnike omladinskih, registrovanih omladinskih udruženja i neformalnih grupa mladih iz našeg regiona. Inače, ovde su predstavnici lokalnih kancelarija za mlade iz više opština našeg okruga, koje će svakako dati podršku kada je u pitanju ovaj konkurs. Inače, Centar za društveno-ekonomski razvoj je resurs centar u ovom procesu finansiranja omladinskih volonterskih akcija. Inače, bit će finansirano 5 omladinskih volonterskih akcija u našem regionu u iznosu do 90.000 dinara. Cela ideja ove priče jeste da se u Međunarodnoj godini mladih i Evropskoj godini volontera prosto mladi podstaknu da se aktiviraju i uključe u realizaciji različitih aktivnosti na lokalnim nivoima kako bi pomogli kako svojim vršnjacima, tako i svojim društvenim zajednicama u rešavanju različitih problema. Negde će se tom podrškom prosto ukazati na određeni problem u lokalnoj sredini, a nadamo se da će se kroz tu finansijsku podršku i aktivnosti neki konkretni problemi rešiti u lokalnim sredinama. Svim odabranim udruženjima i neformalnim grupama mladih obezbeđena je podrška od strane udruženja Centar za društveno-ekonomski razvoj, resurs centra kroz obuku pod nazivom Podrška u razvijanju projektnih ideja, na kojoj su mladi sa područja Pomoravskog okruga osposobljeni da formiraju i vode omladinske organizacije, da razlikuju formalnu od neformalne omladinske grupe i budu upoznati sa mogućnostima omladinskog samoorganizovanja. Izgrađeni su elementarni kapaciteti omladinskih lidera za socijalni marketing u zajednici i stečena osnovna znanja iz upravljanja projektnim ciklusom, kao i prva saznanja o menadžmentu organizacijom i menadžmentu finansija. Učesnici obuke su ojačali svoje aktivizatorske sposobnosti i animirani su za socijalno pozitivne oblike ponašanja. Nakon obuke, uz podršku mentorskog tima, resurs centra Centar za društveno-ekonomski razvoj, realizovane su odabrane omladinske volonterske akcije. Prva realizovana u nizu od 5 omladinskih volonterskih akcija koje se sprovode u Pomoravskom okrugu je akcija neformalne grupe Terenska jedinica mladih iz Jagodine, koja je kroz akciju pod nazivom Ako ljubimac nestane, odgovornost ne sme da prestane, imala za cilj da probudi i podigne svest mladih i zajednice u pogledu problema životinja lutalica,
Izložba je naša završna aktivnost u okviru ovog projekta. Na izložbi se nalaze fotografije koje smo u proteklom periodu dobili na naš mail. To su fotografije kućnih ljubimaca kao i životinja lutalica. Fotografije će biti izložene u narednih 10 dana, a iskoristila bih priliku da se zahvalim i našim volonterima. Bez čije podrške ne bismo realizovali kako na izložbu, tako na čitav projekat. Akcija pod nazivom Kutak za sve, neformalne grupe Slovo bez papira, imala je za cilj rešavanje ključnog problema mladih u opštini Rejkovac, a to je neadekvatna opremljenost objekata i prostora za rad i realizaciju omladinskih aktivnosti. U akciji uređenja prostora, površine od 450 kvadrata, 50-ak mladih volontera iz Rejkovca dalo je svoj doprinos kroz uređenje staza, zasađivanje parkovske trave i cveća i kreativnog oplemenjivanja samog prostora kako bi dobili svoj kutak za edukaciju i aktivizam. Ja sam Dejan Mihajlović ispred neformalne grupe Slovo bez papira. Ove godine vršimo izgradnju dva letnjikovca. Letnjikovci će poslužiti omladini da obavljaju svoje aktivnosti u skladu sa zahtevima mladih, da se okupljaju, da sprovode volonterske akcije, a kada kažemo volonterske akcije, to i sada možemo da vidimo. I krajem septembra ove godine volonterska akcija koju organizuje neformalna grupa Slovo bez papira zove se Kutak za sve, izgradnja dva letnjikovca. Omladina obavlja, sada finišira da kažemo, aktivnosti što se tiče farbanja, uređenja parka oko letnjikovca. Udruženje građana Eko Glas iz Jagodine je tokom septembra sprovelo akciju pod nazivom Eko Basket Liga – koš za još čistiji grad. Akcija je imala edukativno-takmičarski karakter. Basket Liga je održana u 5 osnovnih škola u Jagodini, gde su se umjesto lopte koristili 5 ambalaža i limenke, a koš je predstavljao modifikovani kontejner. Ceo projekat finansira Ministarstvo omladine i sporta u programu Mladi su zakon. Opšti cilj celog projekta koji se odigrao u svim gradovima u Srbiji jeste da se mladi animiraju na raznim poljima. Cilj našeg projekta ovde konkretno u Jagodini jeste da se podigne svest mladih po pitanju zaštite životne sredine. Mi nismo hteli da mnogo uvodimo teoriju u ovu našu aktivnost, već smo želi da ekologiju spustimo na jedan nivo praktične primjene. Tako da je ovo je bilo zamišljeno kroz edukaciju i kroz takmičenje u ubacivanju razne vrsti ambalaže, ne samo limenke, već i pet ambalaže, ambalaže od mleka, od sokova, od pašteta, znači da na taj način deci približimo šta je to ambalažni otpad. U okviru projekta Mladi su zakon 2011, neformalna grupa Green Team iz Despotovca sprovela je omladinsku volontersku akciju pod nazivom Sačuvajmo prirodu, zaštićeno područje Lisine. Glavni problem sa kojim se ova grupa susrela, a ovom akcijom pokušala da ga reši, je pojava otpada na lokaciji zaštićenog područja Lisine. Projekat se sastojao iz dva dela. Edukativne radionice i sakupljanja otpada na području vodopada Veliki Buk i izvora reke Resave u zaštićenom području Lisine. Volonteri neformalne grupe Omladinska terenska jedinica Crvenog krsta Jagodina su kroz mobilisanje i aktivizatorski efekat skrenuli pažnju na rešavanje problema koji je svakodnevno prisutan prvenstveno kod mladih, a to je fizička neaktivnost, povećan procenat asocijalnog ponašanja mladih i zamena aktivnog društvenog povezivanja sa virtuelnim. Javnim događajima, aktivnostima i organizovanjem javnih skupova sprovedena je kampanja u cilju informisanja i aktivnog uključivanja mladih u ovu volontersku akciju. Na početku akcije organizovano je uređenje sportskog terena u naselju Tabane u Jagodini, gde je 30-ak mladih volontera uzelo učešće u farbanju golova i nameštanju novih koševa.
Glavna aktivnost omladinske volonterske akcije bila je održavanje trodnevnog sportskog turnira u fudbalu i košarci, na kome su učestvovale ekipe iz srednjih i osnovnih škola, a sam turnir je imao posećenost od 300 mladih koji su navijali za svoje vršnjake. U Jagodini je 27. septembra održan okrugli sto gde je predstavljen nedavno usvojeni Zakon o mladima. Usvajanjem zakona stvoreni su uslovi za podršku aktivnim mladim ljudima i njihovim idejama da kroz inicijative i lokalne volonterske akcije unaprede i poboljšaju svoj status u sredini u kojoj žive. Nakon kraćeg predstavljanja svake od 5 omladinskih volonterskih akcija sprovedenih u okrugu, Zakon o mladima kao i mehanizme sprovođenja zakona predstavila je Zorica Labudović, šef odseka za saradnju sa mladima Ministarstva omladine i sporta. Ovaj zakon po prvi put reguliše mnoge stvari u oblasti omladinske politike, pa recimo kancelarije za mlade koje do sada u Srbiji imaju 123, sada dobijaju utemeljenje u zakonu i ja se nadam da će opština Jagodina biti jedna od narednih opština koja će dobiti svoju kancelariju za mlade putem koje mogu da imaju sveobuhvatnu brigu o mladima u svojoj zajednici. Aktivno učešće mladih je takođe izuzetno važno, pa ovaj zakon predviđa formiranje saveta za mlade na nacionalnom nivou, na pokrajinskom i na lokalnim nivoima, tako da mlade ljudi preko lokalnih saveta za mlade i nacionalnih mogu zapravo zaista aktivno da učestvuju i da menjaju svoje društvo na bolje i u skladu sa njihovim željama i potrebama. Udruženje građana Centar za društveno-ekonomski razvoj je 20. oktobra 2011. godine organizovalo jednu od glavnih projektnih aktivnosti, a to je centralni javni događaj u cilju promocije finiširanja projekta Mladi su zakon. Javni događaj bio je održan u Jagodinskom centru za kulturu, na kome su prisustvovali predstavnici neformalnih grupa i udruženja građana, čije su omladinske volonterske akcije realizovane uz podršku Resurs centra za Pomoravski okrug CDR i Ministarstva omladine i sporta. Takođe su prisustvovale lokalne omladinske organizacije, kao i organizacije koje se bave omladinskim pitanjima. Na ovom javnom događaju bio je prikazan mini dokumentarni film koji opisuje celokupan rad Resurs centra za Pomoravski okrug, kao i značaj realizacija omladinskih volonterskih akcija. Nakon projekcije filma, svi predstavnici neformalnih grupa i udruženja građana razmenjivali su iskustva stečena u toku realizovanja svojih omladinskih volonterskih akcija. Kao prateći paket centralnog događanja, usledio je i muzički performans kao jedinstvena inicijativa omladine Pomoravskog okruga, koji je predstavljao otvoreno veče akustike za sve kreativne mlade ljude koji se bave muzikom.